Microsoft Office softverski paket je već decenijama praktično standard kada je u pitanju rad sa različitim vrstama dokumenata. Ukoliko pišete tekstove ili pravite tabele ili prezentacije, najverovatnije to radite upravo u Microsoft Office-u. Praktično najpovoljniji način da uživate u punoj legalnoj verziji Office paketa je Microsoft Office 365. Za cenu od svega 3.999 dinara godišnje, odnosno tek 333 dinara mesečno, na raspolaganju vam je kompletan portfolio Office aplikacija, uključujući Word, Excel, PowerPoint, OneNote i Outlook, koje možete koristiti na jednom Windows ili Mac desktop ili laptop računaru, kao i na jednom tablet računaru. Office 365 uključuje i Publisher i Access aplikacije koje su dostupne samo u PC verziji. Sve ove aplikacije dostupne su jednom korisniku u periodu od godinu dana od dana aktivacije, a vašu Office 365 pretplatu možete jednostavno produžiti dodavanjem nove licence. Pored standardnih Office aplikacija, Office 365 pretplata uključuje i kredit od 60 minuta mesečno za popularni Skype, koji možete iskoristiti za pozive ka fiksnim ili mobilnim mrežama u inostranstvu, kao i 1 TB OneDrive cloud skladišnog prostora koji možete koristiti za čuvanje vama bitnih fajlova i laku dostupnost sa bilo kog računara i mesta. Prednost Office 365 pretplate je i to što uvek sadrži najnovije verzije Office aplikacija, pa ćete tokom njihovog korišćenja uživati u brojnim unapređenjima, novim funkcijama i uvek aktuelnim bezbednostnim ažuriranjima. Upravo tu je i glavna prednost posjedovanja legalnog softvera, jer će vam Office 365 pružiti mir u glavi, sigurnost i pouzdan rad po ceni koja je na mesečnom nivou jednaka ceni 3 šoljice kafe. Instalacija Office 365 je potpuno jednostavna, a sve što vam je potrebno je da računar bude povezan na internet. U kutiji se nalazi uputstvo korak po korak koje će vas provesti kroz pravljenje naloga i instalaciju, kao i kartica sa kodom koju je potrebno uneti tokom instalacije na office.com sajtu. Nakon završetka downloada, vaše Office aplikacije će biti spremne za rad. Važno je gde kupujete tehniku. Vaš Gigatron.